oko tako ogromnog broja različitih poznatih bolesti i simptoma, verovatno ne postoji jedan jednostavan logičan sistem. Ili ipak postoji? Zapravo, takav sistem postoji na nivou tipova tkiva. Poznavanje tri kotiledona je važan preduslov za njegovo razumevanje. Kotiledoni se nazivaju prvi diferencirajući ćelijski slojevi u preliminarnim fazama embriona iz kojih se razvijaju organske strukture i na kraju kompletni organi. Kotiledoni su osnovne vrste tkiva u ljudskom telu. Svako tkivo potiče iz jednog od tri kotiledona – endoderma, mezoderma ili ektoderma. Mezoderm se dalje deli na stari mezoderm i novi mezoderm. U prvom delu trudnoće endoderm stvara sva tkiva za kasnije unošenje hrane, kiseonika, izlučivanje, razmnožavanje i rudimentarnu percepciju okoline u smislu opasnosti ili hrane. Tome pripada većina gastrointestinalnog trakta. Plućne alveole, srednje uho, čaša za oči iz koje se kasnije razvijaju drugi delovi oka, prostata, sluznica materice i nekoliko drugih tkiva. Povezani kontrolni centri ovih tkiva nalaze se u najstarijem delu mozga, takozvanom moždanom stablu. Dalje pogledat ćemo stari mezoderm. Sva tkiva koja proizilaze iz starog mezoderma imaju zaštitne funkcije snabdevanja, uključujući, na primjer, različita zaštitna tkiva kao što su dermis, perikardium, pleura i peritoneum, nervni omotači, kao i lojne i znojne i mlečne žlezde. Ova tkiva kontroliše mali mozak. Novi mezoderm se razvija u tkiva čitavog aparata za kretanje, pružajući tako stabilnost, pokretljivost, snagu i učinak. To uključuje sve kosti, proizvoljne mišiće, tetive i ligamente, dentnih zuba i krvni i limfni sistem. Bela moždana masa velikog mozga, to jeste unutrašnji deo velikog mozga, kontroliše ova tkiva. Iz ektoderma se razvijaju tkiva koja su važna za kontakt sa spoljnim svetom i za interakciju i hijerarhiju sa drugim živim bićima iste vrste. Tu spadaju epidermis, nervi, zubna gleđ, razne sluzokože, veliki deo senzornih organa i regulacija polnih hormona. Sva ova tkiva i funkcije su pod kontrolom moždane kore velikog mozga. Čemu ova naporna digresija o kotiledonima i ranom razvoju deteta u materici? Da bismo razumeli da se sva tkiva jednog kotiledona ponašaju na isti način u okviru svih smislenih bioloških posebnih programa. Postoje dva načina na koja se pojedina tkiva mogu prilagoditi na osnovu uočene konfliktne situacije. Prva opcija. Funkcija tkiva se ponovo povećava u konfliktno-aktivnoj fazi. U slučaju pljuvačnih žlezda, na primjer, stvara se više pljuvačke zbog povećane funkcije. Nakon rješavanja sukoba, funkcija se ponovo smanjuje. Konačno, na kraju posebnog programa vraća se normalna funkcija tkiva. Druga opcija. Ovdje se funkcija tkiva prvo smanjuje u konfliktno-aktivnoj fazi i ponovo povećava nakon rješavanja sukoba. Na primjer, u slučaju epidermisa smanjena funkcija ga čini manje osjetljivim ili čak utrnulim. Na kraju se i ovdje normalizuje funkcija tkiva. Adaptivno ponašanje te dvije opcije je dakle upravo suprotno. Sva tkiva koja pripadaju endodermu ili starom mezodermu pripadaju prvoj grupi. Sva tkiva koja pripadaju novom mezodermu ili ektodermu pripadaju drugoj grupi. Pogledajmo kožu kao primjer.
sastoji se od nekoliko slojeva kao i dodataka poput kose, znojnih i lojnih žlezda, pri čemu sve ove strukture potiču iz jednog kotiledona i njihovo ponašanje je unapred određeno u okviru dvofazne prirode njihovog posebnog programa. Dakle, ne postoji jedan biološki sukob i jedan posebni program, jer tkivo o kojem se radi mora biti precizno određeno u zavisnosti od simptoma. Pogledajmo gornji deo kože, takozvani epidermis. Jedan od njegovih zadataka je osjećaj bliskosti i kontakta zbog visokog nivoa osjetljivosti. Naprimjer, ako se mladunče u prirodi odvoji od majke, lako bi moglo da postane hrana predatoru. Tako da je osjećaj kontakta u njegovom biološkom kodu usklađen kao neophodan za život. Sadržaj sukoba epidermisa je stoga gubitak kontakta ili neželjeni kontakt. U sadašnje vrijeme, ako se novorođenče naglo odvoji od majke u klinici, to se lako može shvatiti kao biološki sukob, a gubitak kontakta sa majkom kao sadržaj sukoba. Kod bebe posebni program epidermisa započinje paralelno na nivoima psihe, mozga i organa. U konfliktno aktivnoj fazi epidermis postaje utrnut, suv i neotporan zbog smanjene funkcije sa naknadnim gubitkom ćelija. Ako se sukob reši kad se nakon nekog vremena obnove mir i poverenje, funkcija epidermisa se povećava i ćelije se razmnožavaju, čineći je preosjetljivom, upaljenom, crvenom i bolnom tokom trajanja konfliktno rešene faze, a svrab se pojavljuje pred kraj. Ritam, intenzitet i trajanje posebnog programa sami odlučuju da li je konvencionalno medicinska dijagnoza bez poznavanja pet bioloških prirodnih zakona. Hiperestezija, ekcem, dermatitis, neurodermatitis itd. Činjenica da je današnja situacija porođaja često vrlo konfliktna za majke, očeve i bebe pokazuje česta pojava jakih simptoma u ranim danima. Mnoge žene koje su stekle iskustvo sa pet bioloških prirodnih zakona ili koje su intuitivno prepoznale današnju porođajnu praksu kao problematičnu, stoga svoju trudnoću i porođaje organizuju drugačije nego ranije. Ili da se vratimo našim početnim primjerima. Bubrežne cevčice za sakupljanje tečnosti pripadaju endodermu. To znači da one reaguju u sklopu posebnog programa povećanjem funkcije i proliferacijom ćelija, što dovodi do povećane resorpcije vode. Nakon rešavanja sukoba uvek dolazi do smanjenja funkcija i smanjenja ćelija do normalizacije. Mlečne žlezde pripadaju starom mezodermu, to znači da reaguju u sklopu posebnog programa povećanjem funkcija i proliferacijom ćelija nakon rešavanja sukoba sa podfunkcijom i propadanjem ćelija do normalizacije. Pacijentkinja sa tumorom u našem primjeru još uvijek nije imala znanja o kotiledonima i tkivnim pripadnostima kako bi utvrdila fazu u kojoj se posebni program trenutno nalazi. Gotovo sve fizičke promjene mogu se objasniti i razumjeti na osnovu jednostavnog povećanja funkcija sa proliferacijom ćelija i smanjenja funkcija sa smanjenjem ćelija. Bila to žutica, jer ektrodermalni žučni kanal nateče u fazi rešavanja sukoba zbog otoka neophodnog za reprodukciju ćelija i bilirubin se na taj način povećava. Ili gubitak kostiju usled smanjenje funkcije novomezodermalne kosti u konfliktno aktivnoj fazi. Ili gubitak kostiju usled smanjenje funkcije nove mezodermalne kosti u konfliktno aktivnoj fazi. Ili melanom zbog povećane funkcije dermisa u konfliktno aktivnoj fazi. Ili gnojni prstić zbog smanjenja ćelija u lojnoj žlezdi u konfliktno rešenoj fazi. Ili crevni polip usled proliferacije ćelija u crevnoj sluznici u konfliktno aktivnoj fazi itd.
Kroz poznavanje koja tkiva pripadaju kojim kotiledonima i njihovo ponašanje u kontekstu dvofazne strukture koju je dr. Hammer formulisao u trećem biološkom prirodnom zakonu, svaki fizički simptom se može tačno raščlaniti ako su se simptomi precizno istražili. Tako se može pronaći i saznati uzročna situacija u životu svake osobe. Naprimjer, ako osoba ima konjuktivitis, znamo ili možemo potražiti da ona pripada ektodermu. To znači da znamo da je posebni program u konfliktno rešenoj fazi, jer se tamo prethodno smanjenje ćelija kroz otoke i simptome upale vraćaju u prvobitno stanje. Stoga je sasvim sigurno da je ta osoba nedavno rešila sukob sa sadržajem koji se odnosi na konjuktivu, što se može relativno precizno istražiti. Sadržaj sukoba je u tome što ste izgubili neku važnu osobu iz vida. Naprimjer, zato što ste u određenom trenutku zatvorili oči, spavali ili skrenuli pogled. Kao i uvijek, kada se raspitujete o sadržaju sukoba, morate pronaći različite formulacije koje su razumljive za tu osobu. Sad se možda pitate, da, i šta sada? To s jedne strane zvuči prilično verodostojno, ali verujem li sada u 5 bioloških prirodnih zakona? Ili više volim ustaljenu medicinu sa hiljadama lekova, milijardama fondova za istraživanje, profesorima, udžbenicima i studijama? U sljedećem delu vidjet ćemo kako imate priliku da sami provjerite zakone i šta je još neophodno. Tada se ovo pitanje više ne postavlja, jer tada možete da ispitate, iskusite i prema tome znate.